Privrednici iz škole u Šumadijskom i Raškom upravnom okrugu imali su priliku da se informišu o načinu, rokovima i uslovima za prijavljivanje na konkurs. Za nas je sistem dualnog obrazovanja veoma bitan, zato što je to najkvalitetniji način kako da obezbedimo potrebne kadrove. Nama je u procesu proizvodnje su pre svega potrebni operateri mašinske obrade, zatim bravari zavarivači i sada je jedan novi smer koji je uveden u sistem obrazovanja od septembra meseca ove godine, to su tehničari za metalurške tehnologije. Imali smo, što se tiče Raškog okruga, najviše potpisanih ugovora od strane firme i za saradnju i smatram da je to jedan, da kažem, izuzetan korak koji je možda, da kažemo, trebao i ranije da krene, da kažemo, još možda pre 10-12 godina, ali eto, kažemo, mi smo jako zadovoljni kako mi, tako i poslodavci, tako i roditelji i deca, naravno, i smatram da je ovaj potez države, da kažemo, što se tiče dualnog obrazovanja, jako bitan za te buduće generacije koje dolaze. Kancelarija za dualno obrazovanje i nacionalni okvir kvalifikacije raspisala je konkurs za podršku učenicima koji se školuju na dualnim obrazovnim profilima za deficitarna zanimanja za koji konkurišu škole. Učenici će dobijati 5.000 dinara preko zagarantovane sume koja je 70% minimalne cene rada koje daje privreda. Učenici će tu sumu dobijati na devetomesečnom nivou svake godine za vreme celog ciklusa svog školovanja. Njih je 1.800 koji su opredelili za deficitarna zanimanja i ono što je možda još važnije od svega, oni će po prvi put imati otvorene svoje tekuće račune. U saradnji sa Poštanskom štedionicom ćemo zapravo njima realizovati ta sredstva. Mislimo da je ova podrška veoma značajna, mi smo mladim ljudima i na neki taj vaspitni način ukazali na to da ukoliko budu posvećeni u procesu učenja kroz rad, stiču veštine u realnom radnom okruženju, da će za to preko zagarantovane sume koje dobiju u kompanijama po satu dobiti i ova sredstva od države. Drugi konkurs se odnosi na podršku poslodavcima u vidu subvencionisanja dela naknade za učenje kroz rad koji oni plaćaju učenicima koji se školuju na dualnim obrazovnim profilima za deficitarna zanimanja i koja će iznositi do 50% u skladu sa zakonom. Ministarstvo privrede objavilo javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava poslodavcima uključenim u dualno obrazovanje, kod kojih učenici pohađaju završnu školsku godinu učenja kroz rad na dualnim obrazovnim profilima. Ukupno raspoloživa sredstva za realizaciju programa su 50 miliona dinara. Mnogo lakše ovde, od kada se primenjuje sistem dualnog obrazovanja, naći odgovarajući pripremljen kadar. S druge strane, to je važno i za nas kao grad, za našu budućnost, za našu decu, za našu omladinu, jer na taj način se podstiče i motiviše upravo ta grupa mladih ljudi da steknu što više novih veština, novih znanja s kojim će lakše na tržištu doći do samog posla, a kroz taj pristup će naravno pomoći svojim poslodavcima da primjenom tih njihovih veština i znanja dalje se razvija biznis, razvija se sve ono što nosi ekonomske temelje ove zemlje. Za učenike konkurs traje do 20. oktobra, za privrednike do 10. oktobra, dok se konkurs za Ministarstvo privrede završava 12. septembra.